Počelo je kraj mjeseca, septembra 21.9. je održana manifestacija u Smederevu Despotova zakletva. Izdat je zbornik Smederevo prestoni grad, tu smo prošli na konkursu Slobodan Cvitković i ja. Posle toga je održana u Rakovici 13. Međunarodni sabor duhovne poezije i tu smo učestvovali, tu smo ušli u konkurenciji više autora u zbornik i završilo se 21.10. sad nedavno, zasad se završilo u Ovči gde je udruženje književnika Dunavski venac organizovalo 10. sabor u čast Svete Petke.